Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite novo izdanje informativnog programa Herceg televizije. U nastavku izdvajamo. Sastanak Dodika i Sijarta u Budimpešti. Početak radova na izgradnji autoputa Banja Luka-Prijedor do kraja mjeseca. Petrović-Vukanovićeva politička karijera zasnovana na provokacijama, galami i prijetnjama. Redovan godišnji remont u HET-u teče po planu. Da li je petak 13. baksuzan dan? Republika Srpska veoma cijeni miroljubivu, otvorenu, transparentnu i tolerantnu politiku Mađarske, izjavio je predsjednik Srpske Milorad Dodik na konferenciji za novinare nakon sastanka sa mađarskim ministrom spoljnih poslova Peterom Sijartom u Budimpešti. Zajednička istorija nas je upućivala i na saradnju i davno negdje i na neke druge oblike naših odnosa, ali svakako ono što mi u Republici Srpskoj visoko cijenimo jeste vašu zainteresovanost da pomognete na našem putu ka Evropskoj uniji. Ja izražavam stav Republike Srpske da je naš cilj Evropska unija preko institucija Bosne i Hercegovine, ali isto tako o tom smo razgovarali, ima mnogo zastoja, ne poštuje se ustav zemlje Bosne i Hercegovine, ne poštuje se Dejtonski mirovni sporazum, ogromnog intervencionizma pojedinaca koji nemaju formalna postavljenja, niti backpack, mogućnosti da utiču, prave više nereda u Bosni i Hercegovini nego što bi to možda sami akteri u Bosni i Hercegovini učinili. Želim da kažem da se udomaćila određena praksa da nekoliko zemalja putem sastanaka ambasadora pokušava, ambasadora nominovani u našoj u Bosni i Hercegovini, da pokušava da upravlja zemljom. Mi to zovemo novim načinom vladanja, to je ambasadorokratija koja gotovo svakog petka nam isporuči neke zahtjeve koji nisu u skladu sa ustavom i nisu u skladu sa Dejtonskim sporazumom, ali shvatam i znam da razumijete. Hvala na napore koje ulažete da poboljšate naše šanse za evropski put. Mi smo uvjereni dakle da samo preko pravih prijatelja, oni koji nemaju zadnje namjere, nego imaju prve namjere, a to je da zajedno sarađujemo, zajedno razvijamo projekte, da samo na taj način možemo biti ohrabreni za dalje jačanje naše evropske perspektive. Svako nametanje, ili mi smo razumjeli da je evropski put put naših odluka, a ne put nametanja rješenja koje dolaze sa strane. Saradnja Republike Srpske i Mađarske urodila je plodom i značajnim rezultatima, rekao je ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Sijarto na konferenciji za novinare nakon sastanka sa predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom. Mi smo zemlja koja trenutno predsjedava Evropskom unijom i jedan od naših najvažnijih ciljeva je da ubrzamo proces proširenja Evropske unije. Sve to činimo u duhu odgovorne susjedske politike, znajući da je mir i stabilnost na Balkanu ujedno nacionalni interes i Mađarske. Međutim, stvarnost je to da u Evropi u pogledu proširenja postoji jedno značajno licemerje, jer jedan deo članica javno zastupa sasvim drugi stav nego iza zatvorenih vrata, i dokaz za to licemerje jeste što zemlje Zapadnog Balkana prosečno 14 godina čekaju na članstvo u Evropskoj uniji. Mi smatramo da je taj odnos prema njima nepošten i molimo zemlje Evropske unije, molimo Brisel da se s poštovanjem odnose i da ukažu dužno poštovanje zemljama Zapadnog Balkana. Treba da ih poštujemo i da poštujemo njihove odluke ko da budu njihovi rukovodioci, ko da budu njihove vođe, i da se
da ostavimo po strani pretnju sankcijama ili bilo kakvu drugu vrstu pretnje i vršenja pritiska. Saradnja između Republike Srpske i Mađarske bila je uvek zasnovana na međusobnom poštovanju i ta saradnja na osnovu međusobnog poštovanja u proteklom periodu urodila je zaista rodom i velikim rezultatima, značajnim rezultatima. Mi smo se dogovorili za jačanje ekonomske saradnje između dve zemlje, posebno što imamo pozitivna iskustva do sada. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik posjetio je danas arhiv eparhije Budimske koji je modernizovan i proširen zahvaljujući sredstvima Republike Srpske i predsednika Dodika. Lijepo se uvijek naći ovdje, zaista sam ponosan na našu dobru saradnju koju imamo. Ja mislim da ne prođe par mjeseci da se ne vidimo po nekom poslu. Zajednički radimo neke poslove, svak se stanovišta svoje odgovornosti, crkva i mi, političari, državnici koji to radimo. Pozivam sve ljude koji se nalaze na ovom prostoru iz Republike Srpske da obavezno posjete ovdje Sant Andreju i da dožive istoriju. Ovdje je svaki metar, svaki kamen, sve što vidite je jedna živa istorija. I hvala Visokom preosveštenstvu na gostoprimstvu, na divnom razgovoru koji smo imali, koji je uvijek posvećen našim zajedničkim ciljevima, nacionalnim, narodnim. Republika Srpska je posvećena odličnoj saradnji sa našom Srpskom pravoslavnom crkvom, tako da posebno u našem planovima, u našim nastojenjima, u našem srcu je posebno saradnja ovdje sa ovom eparhijom. Vlada Republike Srpske je danas na 85. sjednici u Banja Luci razmatrala informacije o vezi sa izgradnjom autoputa Banja Luka-Prijedor. Na sjednici je zaključeno da je Vlada Srpske zajedno sa svim republičkim institucijama ispunila sve obaveze kada je riječ o ovom projektu, te da se od kineskog partnera kompanije Shandong očekuje da do kraja mjeseca počne sa radovima na izgradnji autoputa Banja Luka-Prijedor. Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske dodijelit će 550 tona brašna i određenu količinu osnovnih životnih namirnica Crvenom krstu Republike Srpske za socijalno ugrožene porodice, što je još jedan način brige vlade Srpske o građanima, rekao je ministar Denis Šulić. Evo, vlada Republike Srpske je na današnjoj sjednici usvojila na prijedlog Ministarstva trgovine i turizma odluku o dodjeli određene značajne količine osnovnih životnih namirnica Crvenom krstu Republike Srpske. Radi se od prilike oko 550 tona brašna, kao i značajne količine konzervirane hrane, šećera, ulja i soli koji će služiti za potrebe socijalno ugroženih porodica u Republici Srpskoj. Također dio ove količine brašna ćemo putem Crvenog krsta, pored porodica koje su socijalno ugrožene, dati i javnim kuhinjama, i to je nastavak naše aktivnosti koje smo imali i u prethodnoj godini, a to je da na šestomjesečnom nivou otprilike obezbjedimo količine brašna koje su potrebne za funkcionisanje svih javnih kuhinja u Republici Srpskoj. Ovo je još jedan od načina kako vlada Republike Srpske, pored kampanje, društveno odgovorno misli i radi u korist građana, konkretno u ovom slučaju socijalno najugroženijih porodica u Republici Srpskoj. Pa da, mi radimo ovo već u kontinuitetu, značajne količine osnovnih životnih namirnica imamo na raspolaganju putem interventnih nabavki, prvenstveno tu mišljenje na merkantilnu pšenicu, pa i ostale proizvode koji se tiču osnovnih životnih namirnica, tako da vlada Republike Srpske u kontinuitetu to radi, nastavit ćemo i u narednoj godini, siguran sam, sa sličnim aktivnostima kao što smo imali i u prethodnoj i u ovoj godini.
U Banja Luci je danas otvorena obnovljena kuća porodice Milanović, najstarija kuća na području grada. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas da kuća Milanovića u Banja Luci ima veliki značaj za kulturu i umjetnost Republike Srpske, ali da ne može da vjeruje da je vlada Srpske dovedena u zabludu činjenicom da objekat nije u vlasništvu grada i da su neriješeni imovinsko-pravni odnosi. Dakle, nesumnjivo da je to ima značaj za kulturu i umjetnost u Banja Luci, ali ne mogu da vjerujem da je neko doveo zabludu vladu Republike Srpske činjenicom da to nije u vlasništvu grada, da je to neriješeno, da ako je neriješeno zemljište ne možete da izdate građevinsku dozvolu, ako nemate građevinsku dozvolu sve što uradili ilegalno, najveći kriminala o svem tom. Dakle, ako je sve to tačno, da je na taj način, ja sam potpuno zatečen, ja ne znam šta da kažem, to jedna totalna neodgovornost u smislu da se ulaže u imovinu koja je tuđa. Mislim, još uvijek nedefinisano u svakom slučaju. Čuli smo tamo da ima problem i da porodica traži određena prava, da traži ranije kroz privatizaciju neko je obezbedio neke akcije. Ne znam ništa, mislim, ne mogu da vjerujem. I mislim da je u najmanju ruku nekorisno sve to što se radi. I da ne znam šta da kažem, mislim, na taj način dovesti vladu u zabludu je ozbiljan problem. Dakle, zamislite, kogo zovne iz opštine, mi smatramo da je to, mislim, šta se, opština je dužna da da građevinsku dozvolu. Opština je ta koja raspisuje tender, ali ne možete vi raspisati tender ako nije riješen imovinski odnos. Onda je to sve urađeno. Problem se samo multiplikuje od onog koji smo imali na početku. Oni koji su u sporu mogu opravdano da tuže i da dobiju ogromne milijonske obeštećenja za tako nešto. Što će on vjerovati učiniti, niko neće propustiti takvu priliku. Mislim da je servirano njima da mogu da tuže opštinu, grad, može da tuže i vladu. Mi moramo dokazivati da smo dovedeni u zabludu. A kakav smo mi ovo opet vlada koji se dovodi u zabludu. Ali, znate šta, ne možete vi da radite mnoge projekte da nemate povjerenja. Ali da to je elementarna stvar da idete u finansiranje ako imate građevinsku dozvolu. Ako nemate građevinsku dozvolu, ne možete to uraditi. Ja sad ne znam ima li građevinska dozvola ili ne. Ali, po onome što ja znam svih ovih godina, ako nisu riješeni imovinski odnosi, ne može dati građevinsku dozvolu. Rukovodstvo Mješovito holdinga Elektroprivrede Republike Srpske danas se sastalo sa rukovodstvom hidroelektrana na Trebišnici. Tim povodom obišli su hidroelektrane Trebinje 1 i 2, te su razgovarali o poslovanju ovog preduzeća kao i o redovnom godišnjem remontu. Nakon obilaska elektrana u sastavu hidroelektrana na Trebišnici, iz ovog preduzeća su istakli da je u toku redovni godišnji remont, te da je na hidroelektrani Trebinje 1 beznaponsko stanje trajalo od 2. do 11. septembra. Jučer je završeno beznaponsko stanje i do 13.10. će trajati remont, s tim da se to radi standardno u vlastitoj režiji, vlastitim snagama, jedan, drugi pa treći agregat i u svakom momentu imamo dva raspoloživa agregata. Ono što će nama trenutno smetati u proizvodnji jeste završetak remonta hidroelektrane Plat, koji će trajati do 3.10. jer oni istovremeno rade oba dva agregata, tako da smo malo tu oštećeni bar što se tiče proizvodnje u ovom vremenskom periodu. U toku je remont agregata 1 koji će trajati također 10 dana. Posle agregata 1 imamo remont agregata 2 isto u trajanju 10 dana i remont agregata 3 u trajanju 12 dana. Gdje mogu reći da od većih poslova vršimo antikorozivnu zaštitu na cjevovodu agregata 1, na dijelu cjevovoda, odnosno oko leptirastog zatvarača, i vršit ćemo na agregatu, odnosno generatoru broj 3, zamjenu pravljačkog dijela pobudnog sistema generatora. Generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović istakao je da su hidroelektrane na Trebišnici jedna od najvažnijih i najstabilnijih karika
u elektroenergetskom sistemu Republike Srpske, te da je ova elektrana uvijek spremna da bude na energetskoj mreži kada je potrebno. Evo već nakon 15 dana mi već imamo dva agregata spremna za rad na mreži i u slučaju potreba i sa ovom kotom koju danas imamo 361 metara nad morem, možemo da koristimo naše agregate. Radujemo se novim padavinama, radujemo se da kota akumulacije bileća bude veća i očekujemo i već danas su dotoci značajno veći usled ovih ovonedeljnih kiša, tako da vjerujemo da ćemo i to stanje popraviti. Ono što je važno reći da hidroelektrana Trebišnjice u svom sastavu imaju hidroelektranu Dabar i od svojih vlastitih sredstava su finansiraju mnoge druge aktivnosti pored kreditnog aranžmana sa kineskom Exim bankom, tako da hidroelektrana Trebišnjice sa ovim projektom biti najznačajniji sistem na Balkanu. Redovan godišnji remont sistema hidroelektrana na Trebišnjici biće završen do 13. oktobra tekuće godine i skoro u cijelosti će ga obaviti zaposleni u ovom preduzeću. Potpredsjednik SNSD-a Luka Petrović ocijenio je danas skandaloznim ponašanje predsjednika Liste za pravdu i red Nebojše Vukanovića na predizbornoj tribini u Lastvi, kada je izrevoltiran postavljenim pitanjem nekontrolisano vikao na prisutnog sugrađanina. Petrović, koji je i predsjednik gradskog odbora SNSD-a Trebinje, istakao je da se Vukanovićeva cijela politička karijera zasniva na provokacijama, galami, prijetnjama i traženju krivca. Svakako na sebi svojstven način Nebojša Vukanović svoje frustracije, nervozu, neimanje, da kažemo, ideja uvijek se ostrvi na nekoga koje, da kažemo, i nađe u drugome krivica. I takva mu je cijela politička karijera. I ono što se desilo na njegovoj tribini koja je organizovana u mjesnoj zajednici Lastva, vidljivo je da se, da kažemo, komio na čovjeka koji je nešto prokomentarisao, vidljivo je sa kojom žustrinom, nervozom i je to uradio. Mi svakako osuđujemo takvo njegovo ponašanje, a pogotovo osuđujemo njegov demanti gdje je optužio jednog našeg stanovnika, da kažemo, gospodina Mirka Pavličevića iz Lastve i stavio mu metu na čelo zato što taj čovjek uopšte nije bio na toj tribini. I svi dobro znaju da Mirko nije uopšte, niti bi otišao na njegovu tribinu. A to što se neko desio i prokomentarisao negativno njegove stavove i po pitanju odnosa sa Dubrovnikom i njegovog izvinjavanja i klečanja na TV emisiji u Dubrovniku, kao i njegovog klečanja po BH medijima u Sarajevu, naravno da ljudi žele da mu daju komentar na takvo njegovo gostovanje, onda se diči patriotizmom po Trebinju i vjerujem naravno da građani Trebinja će apsolutno ocijeniti njegovu frustraciju, nervozu i sigurno osuditi nedolično ponašanje koje nije prvi put, tako da nažalost vjerovatno ćemo više prilika imati u ovoj kampanji da vidimo njegovo takvo ponašanje. Sutra je petak 13. Za neke sasvim običan, za neke baksuzan dan. Da li je u pitanju čisto sujevjerje i šta rade oni koji se plaše malera? Svake godine imamo barem jedan petak 13., a najviše tri. Vjerovanje da broj 13 donosi nesreću datira još od biblijskih vremena. U hrišćanskoj tradiciji ovaj broj se vezuje za 13 gostiju na tajnoj večeri i to da je Isus razapet na krst u petak, a tu je i vjerovanje da je taj 13. gost na večeri izdao Isusa. Pitali smo Trebince da li vjeruju da je ovaj datum baksuzan. Sutra je petak 13. Da li ste sujevjerni i da li vjerujete da je sutra baksuzan dan? Ne, Boga mi, jer za mene je svaki dan. Ja u to ne vjerujem. Meni je baš nekad onaj sreta 13. Ne vjerujem da je baksuzan dan. Rodila sam svog sina na 13. i to mi je najsretniji dan. Petak 13. dan ko svaki drugi. Zavisi od nas kako ćemo ga doživjeti. A ne vjerujemo u to. Ne, sasvim normalno, kao i svaki drugi dan. Ja mislim da je to lično, personalno, kako ko uzme, ali za mene ništa predstavlja. Većina naših sugrađana nije sigurna zašto se baš petak 13. smatra baksuznim danom. Pa ne mislim da je dan kao i ostali dani. Ja ne vjerujem u to. Nisam sujevjerna ništa. Kako ćeš se sutra ponašati? Normalno, kao i svaki dan.
Bez obzira na to da li vjerujete da je petak 13. baksuzan dan ili ne, svaki ima pravo na svoja uvjerenja. Za Trebinjce izgleda da je to dan kao i svaki drugi, a onima sujevjernima preostaje samo da se malo strpe jer ubrzo će vikend kada će moći da odahnu. U nastavku ostale vijesti iz naše regije. Opštinski odbor Saveza nezavisnih socijaldemokrata Bileća predstavio je listu kandidata za odbornike za predstojeće lokalne izbore. Nova generacija mladih i ostvarenih ljudi izlazi čistog obraza i otvorenog srca pred narod Bileće, rekao je Miodrag Parežanin, SNSD-ov kandidat za načelnika. U Kulturnom centru Trebinje u petak 13. septembra bit će održano humanitarno veče udruženja oboljelih od malignih bolesti Istočne Hercegovine Vjera Lučanada, a sav prihod namijenjen je za pomoć radu ovog udruženja i onkološkim pacijentima. Početak je u 20 časova, a cijena ulaznice je 5 konvertibilnih maraka. Trebinjska škola sporta utorak 17. septembra u 15 časova i 30 minuta u sportskoj dvorani Miloš Mrdić počinje 8. sezonu rada sa djecom. Kako navode dio djece iz prošle godine nastavlja rad sa trenerima i ove godine, a prethodnih dana upisalo se oko 20 novih polaznika. U Kulturnom centru Trebinje sinoć je u organizaciji Kinoteke Republike Srpske održan program posvećen Miodragu Tarani, pioniru filmske umjetnosti Republike Srpske, tokom kojeg je prikazano 8 filmova reditelja rođenog u Trebinju. Snežan Lalović, direktor Kinoteke Republike Srpske, rekao je da su dugo pripremali retrospektivu filmova Miodraga Tarane, čovjeka koji je ustoličio proizvodnju filmova u Srpskoj. U dresu Nevesinskog veleža na narednoj prvenstvenoj utakmici sa Slobodom iz Mrkonjić grada mogao bi nastupiti Holanđanin Šervin Sedorf. Blizak rođak legendarnog fudbalera Sedorfa. Fudbaler koji je u dosadašnjoj karijeri igrao u Holandiji, Engleskoj, Škotskoj, Španiji i Portugalu, ugovorom se vezao za Nevesinskog prvoligaša do kraja sezone. Ima 26 godina, igra na poziciji krilnog napadača. Za kraj vijesti gledamo vremensku prognozu. Od sredine dana oblačnost će se premeštati dalje ka istoku i jugu i usloviti prolaznu kišu ili pljusak sa grmljavinom, naročito na jugu Ukrajine i u Hercegovini gdje se očekuju jaki do olujni udar juga. Naveče i u noći na petak oblačnost uz nove padavine i hladnije. Vetar slab do umeren južnih smerova. U Ukrajini i Hercegovini umeren do jak, na momente i jak do olujni jugo. Maksimalna temperatura vazduha od 23 na jugozapadu i jugu do 31 na severu i severoistoku, u višim predelima od 19 stepeni. Sutra naglo zahlađenje uz jače padavine i jak do olujni vetar. Jaka kiša će zahvatiti većinu predela. U Hercegovini bit će i pljuskova sa grmljavinom. Padavine će biti obilnije na jugu i zapadu. U Hercegovini i na jugu Krajine će duvati jak do olujni jugo, a u ostalim predelima umeren do jak severni vetar. Maksimalna temperatura vazduha od 12 do 21, u višim predelima od 10. Tokom dana dalje zahlađenje i minimalna temperatura će biti uveče od 8 do 16 stepeni, a u višim predelima oko 3. To bi bilo sve za ovo izdanje informativnog programa Herceg televizije. Doviđenja.